Dobroveče, poštovani gledalci, počinje dnevnik. U sredu 4. maja na dva biračka mesta na teritoriji grada Vranja biće ponovljeno glasanje za izbor poslanika u Skupštini Republike Srbije. Reč je o biračkim mestima broj 24 u osnovnoj školi Dositej Obradović i 65 u Gornjem Vrtogošu. Istog dana biće ponovljeno glasanje i za izbor odbornika u Skupštini grada i to na biračkom mestu 24 u osnovnoj školi Dositej Obradović i biračkom mestu 99 u Tesovištu. Pravo glasa ima 2441 upisan birač. Pozivi za glasanje su poslati, a ukoliko i građani koji se izjašnjavaju na ovim biračkim mestima nisu dobili, mogu da iskoriste svoje ustavom zagarantovano pravo i biračkom odboru dostave na uvid važeću ličnu ispravu. Inače, na snazi je izborna tišina, a pomenuta tri biračka mesta biće otvorena u sredu 4. maja od 7 do 20 sati. Ministar odbrane Zoran Đorđević juče nakon posete bazama Jug i Trsteno u nastavku obilaska kopnene zone bezbednosti posetio bazu Dobrosinj i posetnuti objekat Tašlak kod Bujanovca. Nakon što je pripadnicima Vojske Srbije koji na ovom području obavljaju zadatke čestitao Vaskrs, ministar je sa zamenikom načelnika Generalštaba Vojske Srbije, general podpukovnikom Jovicom Draganićem i komandantom kopnene vojske general podpukovnikom Miloslavom Simovićem u bazi Dobrosinj prisustvovao pokaznoj vežbi. Postupak baze u slučaju napada i intervencije ka ugroženom organu obezbeđenja. Evo još jednom da iskoristim priliku da svim pripadnicima vojske koji slave po julijanskom kalendaru čestitam Uskrs. Nalazimo se, kao što ste rekli, na bazi Dobrosinj, drugi dan Uskrsa. Videli smo da vojska je tu, vojska je spremna, nalazi se na administrativnoj liniji, radi svoje zadatke redovno, kao i što je premijer juče rekao kad je bio u poseti operativnom centru. Imali smo i malu pokaznu vežbu. Pokazuje da je vojska spremna, da vojska čuva našu zemlju i ja bih čestitao njima na onome svemu što sam video danas i svim ovim ljudima oko mene koji su na neki način zasluženi za to. U četvrtak 5. maja u sali načelstva u Vranju biće organizovan okrugli sto nezavisne institucije bliže građanima. Na okruglom stolu će govoriti zaštitnik prava građana Saša Janković, poverenik za zaštitu ravnopravnosti Brankica Janković i poverenik za informacije od javnog značaja Rodoljub Šabić. Okrugli sto se organizuje u okviru projekta Nezavisne institucije bliže građanima koju realizuju građanske inicijative, a podržava Američka ambasada u Beogradu. U Vranju u sredu 11. maja Penzijsko-invalidski fond Republike Makedonije i fond PIO Republike Srbije organizuju međunarodne savetodavne dane dane razgovora u oblasti penzijskog osiguranja. U prostorijama Republičkog fonda za penzijsko-invalidsko osiguranje filijala Vranje u terminu od 9 do 17 časova bit će održano besplatno savjetovanje u vezi sa ostvarivanjem prava ili fazom u kojoj se postupak za njihovo ostvarivanje nalazi. Svi zainteresovani građani mogu prijaviti svoje učešće i zakazati termin dolaska na broj telefona 011 20 30 746 svakog radnog dana od 8 do 15 časova i 30 minuta. Prilikom dolaska građani sa sobom treba da ponesu svu dokumentaciju kao i lične isprave, ličnu kartu ili pasoš. Meteorolog Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije Goran Mihajlović istakao je da se danas i sutra očekuju dalje padavine. Najavljene količine padavina bile bi između 20 i 50 mm, pre svega u centralnim, istočnim i južnim krajevima, dok bi na istoku lokalno mogle biti i nešto više od prognoziranih, rekao je Mihajlović Tanjugu. U ostalim delovima zemlje očekuje se da padne između 10 i 30 mm, dodao je Mihajlović. Padavine koje su zabeležene tokom jučerašnjih dana u toku noći su bile u granicama prognoziranih i u skladu sa izdatim upozorenjem Republičkog hidrometeorološkog zavoda. U narednom periodu očekuju se dalje kiša, padavine danas, sutra i preko sutra. Najavljene količine u toku noći i sutra bi bile između 20 i 50 mm, pre svega u centralnim, južnim i istočnim krajevima, a na istoku bi lokalno moglo biti i nešto više od prognoziranih.
Narandžasti meteo alarm prema kriterijumima, dakle za količinu padavina, a u skladu sa sistemom najava i upozorenja, jeste opasna pojava i ove količine koje sam naveo su dakle u skladu sa narandžastim meteo alarmom. Narandžasti meteo alarm je proglašen dakle samo za istočne, jugoistočne i deo centralnih krajeva Srbije, gde se i očekuje najviše padavina, količine 20 do 50, lokalno i nešto više. U ostalom delu zemlje bi bilo između 10 i 30 mm u toku noći i sutra. Hidrolog Republičkog hidrometeorološkog zavoda Dejan Vlatković ističe da u ovom trenutku nema opasnosti, jer su reke u nivou srednjih i niskih vodostaja. Naglašava da će na području zapadne, jugozapadne, centralne i istočne Srbije biti umerenih i većih porasta sa mogućnošću dostizanja granica redovne odbrane od poplave. Usled najavljenih kišnih padavina i na osnovu rezultata hidroloških modela, RHMZ je izdao i hidrološka upozorenja za narednih 48 časova, znači na području zapadne i jugozapadne, znači centralne i istočne Srbije ćemo imati umerene i veće poraste vodostaje sa mogućnostju dostizanja granica redovne odbrane od poplava, a na bujičnim vodotocima ovih slivova moguće su manja lokalna izlivanja. Ono što je bitno da je naše upozorenje je otišlo još pre par dana i shodno tome su nadležne javne preduzeće preduzela neophodne mere. Reke su još uvijek u domenu srednje, da kažemo, niskih vodostaja. Ipak poboljšanje hidrološke situacije se očekuje od četvrtka, onda će krenuti lagano smirivanje. Najavljeni porasti vodostaja se ne mogu nikako povezivati sa onim koji su bili pre dve godine. Ovo će biti umereni porasti vodostaja i ne očekuju se znači, katastrofalne razmere ovih pojava. Na međunarodnoj izložbi pasa koja je održana 1. maja u Vranju, glavnu nagradu osvojio je mali maltezer iz Ukrajine, a na postelju pored pobedničkog našao se dalmatinac, dok je treće mesto pripalo rotvajleru. Delegat takmičenja Ratibor Cekić kazao je da iako ova izložba ima revijalni karakter, polako se razvija u jedno ozbiljno takmičenje. Ovogodišnju manifestaciju otvorio je zamenik gradonačelnika Dragoljub Stevanović, koji je izrazio zadovoljstvo što se u Vranju okupio veliki broj učesnika i odao priznanje organizatorima izložbe. Na međunarodnoj izložbi pasa koja je održana 1. maja u Vranju, glavnu nagradu osvojio je mali maltezer iz Ukrajine, a na postolju pored pobedničkog našao se dalmatinac, dok je treće mjesto pripalo rotvajleru. Delegat takmičenja Ratibor Cekić kazao je da iako ova izložba ima revijalni karakter, polako se razvija u jedno ozbiljno takmičenje. Ovogodišnju manifestaciju otvorio je zamjenik gradonačelnika Dragoljub Stevanović, koji je izrazio zadovoljstvo što su u Vranju okupio veliki broj učesnika i odao priznanje organizatorima izložbe. Veliki broj posetilaca na ovogodišnjem takmičenju pratio je širok dijapazon rasa pasa, a posebno interesovanje građana privuklo je Bratstvo Vukova sa svojim psima iz udruženja Svebor. Sedma po redu međunarodna izložba pasa svih rasa održana je uz učešće takmičara iz Austrije, Portugala, Rusije, Makedonije, Poljske i Kosova. Inače, izložbe pasa u Vranju se organizuju već 22 godine, a pre sedam je poprimila internacionalni karakter, od kada je organizaciju preuzelo Kinološko društvo Šrća. U utakmici 20. kola prve futsal lige, klub malog futbola Vranje izgubio od ekipe Ekonomca iz Kragujevca rezultatom 5:2. Golove za Ekonomac su postigli Ranić, Radovanović, Predrag Jovanović, Ramić i Miloš Stojković, a u ekipi Vranja Krstić i Milosavljević. Kragujevčani su se ovom pobedom učvrstili na liderskoj poziciji, prvenstvene tabele sa 52 osvojena boda. Studenti iz Kragujevca su tako zadržali lidersku poziciju, ali pomogli gradskom rivalu Mašincu koji se upravo sa Vranjancima bori za opstanak u eliti.
Poštovani gledalci, to bi bilo sve što smo vam pripremili u ovom izdanju Dnevnika. Želimo vam prijatno i ugodno večer.